Na paraolimpijskim igrama u Španiji 2011. godine Lazar Filipović je osvojio zlato. Bio je svetski i vicešampion Evrope. Tri zlatne medalje doneo je sa prvenstva sveta koje je 2014. godine održano u Kanadi. Učestvovao je na univerzitetskim igrama kao predstavnik Fakulteta medicinskih nauka. Zapažene rezultate ostvario je i na Evropskom šampionatu u Austriji pre tri godine. Filipović postiže sportske uspehe, a triatlon je, kako kaže, sport u kome se, uprkos hendikepu, odlično snalazi. Ja sport i konkretno triatlon živim. Meni su misli usmerene na treninge i stvarno mi je to neko uživanje i mislim da je to jedini trenutak kada se stvarno osjećam živim kada sam na treningu, jer sve ono što priroda pruža i to sjedinjavanje nekih unutrašnjih fizioloških promjena koje se dešavaju za vreme fizičkog napora i ono sve što priroda sa sobom nosi, što čovjeku nije baš najjasnije, to je taj neki trenutak gdje se mi svi pronalazimo i gdje uživamo u svemu tome. Sa inkluzivnom grupom mladih Kragujevčana Filipović je nedavno predstavljao naš grad na međunarodnom maratonu u palestinskom gradu Vitlejemu. Na takmičenju pod nazivom Trka za slobodu, koje je okupilo nekoliko hiljada mladih sa hendikepom, Lazar Filipović je ostvario zapažen rezultat, zauzevši visoko sedmo mesto. Kragujevčani su u Palestini imali srdačnu dobrodošlicu domaćina, a to je bila i prilika da obiđu brojna znamenita mesta ove zemlje. Išli su dva dečka slepa, jedan koji ne čuje i mi kao pratioci. U suštini niko se od nas nije nadao da će biti tako lepo. Znači, samo što je Lazar malo pre i rekao, to gostoprimstvo i ta ljubav prema Srbiji. Nas su tamo zaustavljali, imali smo majice na kojima piše Srbija. Ljudi koji su studirali ovdje su nas zaustavljali, vodili u svoje kuće. Znači, jedno božanstveno iskustvo. U Kragujevcu je osnovano društvo srpsko-palestinskog prijateljstva koje okuplja sve više Kragujevčana, posebno onih koji su boravili u ovoj zemlji. Filipović je stekao brojna prijateljstva prilikom boravka u Palestini. Sa svojim vršnjacima je u stalnom kontaktu preko društvenih mreža, a kako kaže, raduje se ponovnom odlasku na novo takmičenje koje će u Palestini biti održano u martu iduće godine.